Prvo ste glasali, gospodine Stojanoviću, kakvi su vaši utisci? Tu je vaša supruga. Da, izvolite, moja supruga. Moja supruga Biljana. Dobar dan. Kakvi su vaši utisci prvi ovako? Utisci su odlični, izborni proces teče na zadovoljavajućem nivou. Izlaznost građana za sada je također na zadovoljavajućem nivou. Koristim priliku da svim građanima Pirota koji slave današnji praznik Cveti, da to čestitam.